Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su vijesti koje su obilježile 20. april. Dodik sutra sa predstavnicima parlamentarnih stranaka o imovini. Održana izvještajna sjednica Skupštine Gradskog udruženja penzionera, saradnja sa gradom na zavidnom nivou. Vakcinu protiv HPV-a primilo 19 dječaka i djevojčica u Prijedoru. Naredna dva dana obustava saobraćaja tokom biciklističke trke Beograd-Banja Luka. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je za sutra sazvao sastanak sa predstavnicima političkih partija iz Srpske o imovini, na kojem će ponuditi dokument o tome da svi treba da se ujedine oko neophodnog stepena samostalnosti Srpske u okviru BiH. Sutra očekujem da će se pojaviti svi. Ja ću ponuditi jedan dokument koji će u suštini ići za tim da sve političke partije u Republike Srpskoj se objedine oko neophodnog stepena samostalnosti Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. To je onaj oblik koji smo već imali Dejtonskim sporazumom. To znači, moj prijedlog će biti da se odbace svi dosadašnji akti koji su išli, a nisu predviđeni Ustavom, bez obzira na koji način nasiljem visokih predstavnika, a pogotovo Ustavnog suda koji sjede tri strane sudije, a dvoje muslimanski sudije, jedan je ratni predsjednik SDA, a drugi je podpredsjednik SDA u nekom periodu. I šta imamo tu očekivati nego uvijek udarce na Republiku Srpsku. U Prijedoru je održana izvještajna sjednica Skupštine udruženja penzionera, na kojoj su predstavljeni rezultati rada u protekloj i plan rada za ovu godinu. Iz Prijedorskog udruženja penzionera poručuju da nisu zadovoljni položajem najstarije populacije. Penzije su niske i tražit će pomoć od vlade Republike Srpske. Tražimo i zahtijevamo od institucija vlasti da u granicama mogućnosti se pomogne najstarijoj populaciji i čini mi se da mi u tome uspijamo. E sad, da li je to dovoljno? Pretpostavljam da nije i nije. I mi ćemo uvijek biti na fonu da stalno kroz razgovore sa institucijama vlasti zahtijevamo poboljšanje standarda najstarije populacije. Sjednici je prisustvovao i gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor. Kaže da je iz gradskog budžeta za udruženje penzionera ove godine izdvojeno 300.000 maraka. Godina je teška i dosta problema bilo, ali jednostavno prioritet se moraju znati. Ovo je prioritet svih nas, znači ovo je rezultat dobre saradnje udruženja zajedno sa gradom i mi ćemo nastaviti u budućem periodu kao i budućim godinama koji su pred nama da podržavamo i da iz godine u godinu povećavamo ta sredstva. Iz udruženja penzionera grada Prijedora poručili su da brojne aktivnosti planiraju i u ovoj godini. Prioritet je isplata jednokratne pomoći i odlazak na banjsko liječenje. Savez sindikata Republike Srpske sa svih 15 granskih sindikalnih organizacija zahtjeva uvođenje novog sistema obračuna plata, kao i da se posebni kolektivni ugovori uvedu u realni sektor, izjavio je predsjednik sindikata lokalne samouprave, uprave i javnih službi Srpske Branko Zelenković. Zelenković pojašnjava da se radi o sistemu najniža plata puta koeficijent. Mi pokušavamo da uredimo kroz kolektivne ugovore koeficijente i u privatnom sektoru i da se računaju sa najnižom platom. I tako kako mi, odnosno zajedno sa vladom Republike Srpske, povećavali najnižu platu, tako bi rasle plate svim radnicima u Republike Srpske. Jedino je to takva zaštita od ovakve inflacije, tako se jedino možemo boriti. Naš osnovni cilj je potpisivanje kolektivnih ugovora za lokalnu samoupravu, upravu javne službe Republike Srpske. U Republici Srpskoj početkom aprila počela je vakcinacija protiv HPV virusa. U Prijedoru je do sada vakcinu primilo 19 dječaka i djevojčica. Među onima koji su primili vakcinu protiv HPV virusa su i kćerke Katarine Panić. Katarina kaže da je dugo čekala da vakcina protiv HPV-a bude dostupna i u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Bila je, kaže, spremna da djevojčice vodi u drugu zemlju kako bi se vakcinisale. Razgovarala s nekim roditeljima koji su također za to zainteresovani, govorili su da ako ne dobijemo mi, da će voditi djecu u Srbiju ili Hrvatsku, što bih i ja isto uradila. A onda negdje možda prošle godine da se pojavila nekako stidljivo prva informacija da naš institut o tome razmišlja da to uvede. I čekala sam tu i evo dočekala sam, znači najstarija kćerka ima 15, ova srednja 11.
Vakcinisani protiv HPV-a zaštićeni su gotovo 100% od oboljevanja od karcinoma, tvrdi Dijana Đerić, pomoćnik direktora za medicinska pitanja u Domu zdravlja u Prijedoru. Ističe i da ljekari iz ove ustanove vrše edukaciju roditelja o značaju vakcinisanja djece. HPV virus je u suštini uzročnik najčešće, najviše u stvari oko 90% i uzročnik karcinoma grlića maternice, tako da su mnoge zemlje krenule sa vakcinacijom prvo djevojčica. Pošto oboljevaju, mogu da obole i jedna i druga uzrasti, znači pol i muški i ženski pol, i prenosnici su i muški i ženski. Ministarstvo zdravlja je donijelo odluku da kod nas se krene vakcinacija uzrasta od 11 do 14 godina i muške i ženski pol. Vakcinacija, ukoliko se vakcinišete protiv svoje dijete u tom periodu protiv HPV vakcine, smatra se da je preko 90% zaštita da će u daljem uzrastu dobiti se bilo koji od karcinoma anogenitalne regije. Komercijalna vakcina protiv HPV-a može se primiti u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske i ona košta 210 konvertibilnih maraka. U današnje vrijeme kod većeg broja djece primjećuju se smetnje u razvoju govora. Tako je u Republici Srpskoj u prošloj školskoj godini bilo 209 učenika sa nalazom i mišljenjem stručne komisije o oštećenjima u glasovno-govornoj komunikaciji. Veći broj djece sa smetnjama u razvoju govora ljekari Prijedorskog doma zdravlja uočili su i na ovogodišnjem sistematskom pregledu djece koja upisuju prvi razred. Početkom ovog mjeseca ljekari su završili sistematske preglede djece koja od jeseni sjedaju u školske klupe. Statistika o uočenim nepravilnostima tek će biti urađena, ali već je jasno da su na prvom mjestu smetnje u razvoju govora, koje su za sobom ostavile probleme sa kičmom i tabanima. U našoj ustanovi sistematski pregledi za upis djece u prvi razred osnovne škole obavljene su u periodu od 6. marta do 6. aprila. Od sve pregledane djece najčešće smo primjećivali poremećaj govora, što usporen govor, što poremećaj pri izgovoru određenih glasova, i takvu djecu smo najčešće upućivali logopedu, ako djeca već nisu pod logopedskim tretmanom. Logopedi upozoravaju da smetnje u razvoju govora kod djece mogu biti posljedica upotrebe mobilnih telefona ili sličnih modernih uređaja. U posljednje vrijeme primjetan je porast broja djece koja kasne u govorno-jezičkom razvoju, a uzroci takvog stanja su različiti. Jedan koji bih izdvojila jeste sve prisutnost tehnologije u našem okruženju, kojoj su djeca sve više izložena. Za psihologe je alarmantna činjenica da djeca sa polaskom u školu imaju nepravilan govor ili da on izostaje. A sa druge strane, taj govor je često indikator nekih drugih razvojnih poremećaja koji su još ozbiljniji i mogu još više da negdje ograniče funkcionalnost djeteta, posebno kada to dijete jednog dana postane čovjek. Roditelji mogu u određenim slučajevima spriječiti da djeca ne razviju smetnje u razvoju govora. Ne bi trebalo da ih tješe i nagrađuju mobilnim telefonima. Dragocjeno je da vrijeme provedu u razgovoru sa djecom, jer će im mališani riječima uzvratiti na riječi. Roditelj treba da bude stimulativan u tom pogledu, a to nije nimalo teška stvar. Prosto je dovoljno samo obraćanje tom djetetu na sve moguće načine, gdje taj govor treba s druge strane da od strane roditelja bude pomalo nekako kao okićen određenim osjećajnim komponentama da bi govor djetetu bio dopadljiv. Svakako je preporučljivo da se ekrani svedu na minimum, jer je to jednosmjerna komunikacija uz koju, gdje djeca nemaju potrebu da bilo šta produkuju, već je ti ekrani njima sve da pruže, da ih stimulišu, uslovno rečeno, ali to nije zdrava komunikacija, nije živa komunikacija. Čovjek je socijalno biće i potrebno je da komunicira sa drugim ljudima, a ne da provodi vrijeme ispred telefona ili ekrana bilo koje vrsti. Stručnjaci savjetuju roditeljima da ne gube vrijeme čekajući da dijete progovori, već da pomoć traže već ako izostanu faze gukanja i brbljanja kod beba. Ističu da je za biće ljudski kontakt najvažniji, a on je definitivno ostvariv putem govora.
Do 26. aprila učenici osnovnih i srednjih škola i ostali građani u ugostiteljsko-ekonomskoj školi mogu da pogledaju izložbu Genocid se ne zaboravlja, koncentracioni logor Jasenovac 1941-1945. godina. U ugostiteljsko-ekonomskoj školi u Prijedoru otvorena je izložba Genocid se ne zaboravlja, koncentracioni logor Jasenovac 1941-1945. godina. Autori izložbe su učenici ove škole okupljeni u istorijskoj sekciji, na čelu sa profesorom Jovom Zorićem. Ovom izložbom želimo da damo počast svim stradalim žrtvama u koncentracionom logoru Jasenovac. Mi kao mlade generacije treba da odamo počast i da ne dozvolimo da sećanje na njih izblijedi i nestane. Mi kao prvi dva smo pripremili razne panoe i često govorimo na našim časovima o temi Jasenovac, iako se ne spominje u našim knjigama, ali mi obraćamo pažnju na to, kao i istorijska sekcija. Jovo Zorić, koji je profesor istorije, izjavio je da se istorijska sekcija ugostiteljsko-ekonomske škole, u kojoj je izložba otvorena, svake godine trudi da obilježi proboj jasenovačkih logoraša i da je to ove godine izložba dokumentarno-istorijske građe. Tako da je Jasenovac najveća rana srpskog roda koja nikad zacijeliti neće, i mi moramo generacijama koje dolaze prenijeti sve ono što se dešavalo u tom vremenu Drugog svjetskog rata. Ova izložba realizovana je uz pomoć Muzeja žrtava genocida u Beogradu, javne ustanove Spomen područje Donja Gradina te Muzeja Kozare u Prijedoru. Korišćena je i građa profesora Gideona Grajfa, Jasenovac, Auschwitz, Balkana. Pored istorijskih podataka i fotografija, izložba sadrži i svjedočenja preživjelih logoraša. Negdje je naša namjera imala bila da našu djecu osvijestimo, jer njihovo znanje o Jasenovcu je da je to negdje masovno stradanje Srba, Jevreja i Roma, a nisu u stvari svjesni monstruoznosti tog zločina. Mi smo željeli svojim učenicima da ukažemo o kakvom zločinu je riječ, međutim kako je ta izložba tekla negdje i obimom same izložbe, odlučili smo ipak da je otvorimo i za zainteresovane građane i za sve učenike drugih osnovnih i srednjih škola. Pa bih ja iskoristila priliku da pozovem sve zainteresovane da od sutra do iduće srijede u periodu od 10 do 14 časova dođu u prostorije javne ustanove ugostiteljsko-ekonomska škola i da vide izložbu. U kulturno-umjetničkom programu na otvaranju izložbe prvi put javnosti se predstavio hor ugostiteljsko-ekonomske škole i Biljana Čekić, junakinja filma Dara iz Jasenovca, koja pohađa ovu školu. Vjernici islamske vjeroispovijesti sutra proslavljaju prvi dan Ramazanskog bajrama. Povodom najvećeg islamskog praznika, čestitku vjernicima uputio je Benjamin Efendija Hodžić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Prijedor. Radosni smo zbog svoga bajrama i prilike koju nam dolazi, a žalosni smo zbog toga što nam odlazi još jedan gost kojeg smo ugostili najveći, a to jeste mjesec Ramazan. S ovoga mjesta ispred Čašijske džamije u ime Međlisa Islamske zajednice Prijedor ja želim čestitati svim muslimanima, svim vjernicima, svim bošnjacima, našim prijedorčanima, kako ovdje koji žive, tako i onima koji su u dijaspori, u našim zapadnim zemljama koji ne mogu doći svojim kućama, iskrena srca i draga srca čestitati Bajram Šerif Mubarek Olsun. Da budete zdravi i živi, da ga provedete u krugu svojih porodica i ako Bog da, da svoju djecu nagradite onako kako ste vi to do sada i činili. Na području Prijedora, Novog Grada, Kostajnice i Kozarske Dubice u naredna dva dana biće na snazi obustava saobraćaja zbog međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka, saopšteno je danas iz Prijedorske policijske uprave. Na kojim područjima će biti obustavljen saobraćaj pročitajte na našem sajtu kozarski.com. Policijska uprava Prijedor poziva učesnike u saobraćaju na strpljenje tokom održavanja biciklističke trke i da koriste alternativne pravce kako bi se izbjeglo stvaranje gužvi u saobraćaju. U nastavku slijede aktuelnosti iz sporta. Fudbaleri Rudar Prijedora slavili su juče protiv Drine iz Zvornika rezultatom 1:0. Gol za Prijedorčane dao je Tomić u 22. minutu. Rudar Prijedor trenutno je osmi na tabeli sa 38 osvojenih bodova. U 26. kolu Prve lige Republike Srpske Prijedorčani se sastaju sa ekipom Željezničara iz Banja Luke.
Rukometaši Prijedora u Brodu su rezultatom 32:22 porazili omladinski rukometni klub Sava. David Đaković sa 13 postignutih golova bio je najefikasniji strijelac meča. Boško Kragulj je imao 24, a Kosta Marčetić za 10 minuta 2 odbrane. Omladinski rukometni klub Prijedor četvrti je tim lige. U 19. kolu druge lige Republike Srpske grupa Zapad Prijedorčani su domaćini lideru lige Tesliću. Prema prognozi meteorologa, sutra toplo uz sunčane periode i umjerenu oblačnost. Tokom popodneva razvoj oblaka koji samo ponegdje u široj regiji grada mogu donijeti kratkotrajne pljuskove. Vjetar slab, minimalna temperatura vazduha oko 6, a maksimalna dnevna oko 20. U nastavku novosti podsjećanje na najvažnije vijesti dana. Dodik sutra sa predstavnicima parlamentarnih stranaka o imovini. Održana izvještajna sjednica Skupštine Gradskog udruženja penzionera, saradnja sa gradom na zavidnom nivou. Vakcinu protiv HPV-a primilo 19 dječaka i djevojčica u Prijedoru. Naredna dva dana obustava saobraćaja tokom biciklističke trke Beograd-Banja Luka. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste i ovog četvrtka bili sa nama. Prijatno veče!